Dragi prijatelji, danas ću govoriti o piridoksinu, jednom veoma značajnom vitaminu iz grupe B. Svi vitamini B grupe, ili kako se često nazivaju kompleks B vitamina, omogućavaju da se iz šećera oslobađa energija. Ova energija je neophodna za rad nervnih ćelija, srčanih mišićnih ćelija i svih drugih mišićnih ćelija, kao i za normalno funkcionisanje svake pojedinačne ćelije u organizmu. B vitamini su neophodni za zdravu kožu, kosu, oči, jetru, nervni sistem, srce, mišiće, imuni sistem, jednom riječu za cijeli organizam. Vitamin B6 omogućava stvaranje nekoliko neurotransmitera, prenosnika poruka u nervnom sistemu. Neophodan je za normalan razvoj i funkcionisanje mozga, za stvaranje hormona koji regulišu raspoloženje, kao što su serotonin i norepinefrin, i bioritam melatonina. Zajedno sa vitaminom B12 i folnom kiselinom, vitamin B6 kontroliše nivo homocisteina u krvi. Homocistein je aminokiselina čije su vrijednosti u krvi povećane kod srčanih oboljenja. Vitamin B6 je potreban i za usvajanje vitamina B12, kao i za stvaranje crvenih krvnih ćelija. Ustanovljeno je da ljudi koji ne unose dovoljno vitamina B6 putem ishrane imaju veći rizik za razvoj srčanih oboljenja. Povećan nivo homocisteina u krvi je povezan sa većim rizikom za nastanak i napredak srčanih oboljenja. Vitamin B6 može smanjiti homocistein u krvi. Neka istraživanja pokazuju da vitamin B6 može popraviti simptome predmenstrualnog sindroma. Reumatoidni artritis je povezan sa niskim nivom vitamina B6 u organizmu. Neki istraživači misle da je ljudima oboljelim od reumatoidnog artritisa potrebna veća količina vitamina B6, jer je smanjen uslijed hroničnih upalnih procesa. Njegov nedostatak povlači za sobom umor, nervozu, anemiju i kožna oboljenja, promjene na koži, jeziku i usnama. Povećana potreba za vitaminom B6 je u sljedećim slučajevima: trudnoća, laktacija i korištenje oralnih kontraceptiva, neurološka oboljenja. Najviše vitamina B6 imaju pšenične mekinje, klice i bijeli luk. U 100 g ovih namirnica je sadržano oko 1,3 mg vitamina B6, što je dovoljna dnevna potreba odraslih ljudi za ovim vitaminom. Sljedeće namirnice po sadržaju vitamina B6 su susam, melesa, banane, leblebija i integralna riža. Gubitak vitamina B6 tokom obrade namirnica je sljedeći. Žitarice gube procesom rafinisanja do 75% vitamina B6. Zbog toga su bijeli hljeb i tjestenina osiromašeni. Šećeri rafinisanjem gube kompletnu količinu vitamina B6. Kuvanjem se gubi 25 do 50% vitamina B6. Zamrzavanjem se gubi 37% do 56% vitamina B6. Konzervisanjem se gubi 40% do 50% vitamina B6. Vitamin B6 ili piridoksin je vitamin B kompleksa, topiv u vodi u obliku bijelog kristalnog praha. Ljudski organizam koristi vitamine B grupe za proizvodnju energije. Oni sudjeluju u metabolizmu, funkcijama mozga i jetre, rastu, proizvodnji krvnih ćelija, ali i održavanju zdravlja, kose, kože i vida. Vitamin B6 u obliku koenzima sudjeluje u preko 100 enzimskih reakcija, od kojih je većina povezana s metabolizmom proteina. Osim toga, B6 je uključen u imunološku funkciju i stvaranje hemoglobina. Vitamin B6 ima ključnu ulogu u održavanju pravilne funkcije mozga i nervnog sistema. Vitamin B6 je također potreban za pravilan razvoj mozga i funkcije mozga za ljude svih dobnih grupa. On pomaže organizmu da proizvede hormone serotonin, koji reguliše raspoloženje, i norepinefrin, koji pomaže tijelu da se nosi sa stresom. Vitamin B6 također pomaže organizmu da proizvede melatonin, koji je važan u regulaciji ritma spavanja i budnosti. Vitamin B6 je organizmu potreban za pravilno funkcionisanje šećera, masti i proteina. Osim toga, ovaj vitamin iz grupe B kompleksa potreban je za pravilan rast i razvoj nerava i koži. Osim toga, njegov manjak negativno utječe na funkcionisanje kardiovaskularnog sistema, probavnog trakta, mišićne funkcije i proizvodnje energije. Osim u slučaju deficijencije ovoga vitamina, B6 se preporučuje u slučaju pojedinih srčanih bolesti, povišenog nivoa holesterola, za snižavanje nivoa homocisteina koji je povezan s razvojem niza kardiovaskularnih bolesti, te za održavanje protočnosti arterija.
Žene uzimaju B6 za smanjenje predmenstrualnog sindroma i drugih menstrualnih tegoba, ali i jutarnjih mučnina tokom trudnoće. Ovaj vitamin se uzima za smanjenje depresivnih stanja i simptoma menopauze. Piridoksin se koristi i za Alzheimerovu bolest, poremećaj pažnje hiperaktivnosti, Downov sindrom, autizam, dijabetes i bolesti nervnog sistema, anemiju, migrene, astmu, sindrom karpalnog tunela, grčeve mišića, artritis, alergije, akne i slične kožne bolesti, te neplodnost. Također B6 se koristi za vrtoglavicu, bolesti kretanja, sprečavanje makularne degeneracije povezane sa starošću, konvulzije zbog temperature, kao i povećanje apetita i pomoć pri vraćanju sjećanja na snove. Neki uzmeju B6 za jačanje imunološkog sistema u slučaju infekcija oka, infekcija mokraćnog mjehura i za prevenciju razvoja pojedinih vrsta karcinoma i bubrežnih kamenaca. I zato vas na kraju želimo ohrabriti da uzimate periodično namirnice bogate vitaminom B6, kao što su pšenične mekinje, pšenične klice i bijeli luk. Hvala vam na pažnji.